Predsjednik Mešijata Islamske zajednice u Srbiji muftija dr. Mevlud Efendija Dudić zajedno s predsjednikom Sabora Islamske zajednice u Srbiji dr. Enverom Gicićem posjetio je Rejsul Ulemu Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini dr. Husein Efendiju Kavazovića. Ovo je bio prvi službeni sastanak Rejsul Uleme Kavazovića s rukovodstvom Islamske zajednice u Srbiji nakon preseljenja na Ahiret dugogodišnjeg predsjednika Mešijata i muftije akademika Muamera Zukorlića. Rejsul Ulema je dao punu podršku radu institucija Islamske zajednice u Srbiji na čelu s muftijom Dudićem. Učesnici sastanka su se još jednom saglasili da pozovu sve muslimane u Sandžaku na jedinstvo i okupljanje oko zajedničke institucije naše zajednice u Sandžaku. Na sastanku je razgovarano i o nastavku saradnje i podrške u projektima koje vodi Islamska zajednica u Srbiji.